U Staklenik radne jedinice Zelenilo Paraćinskog javnog komunalnog preduzeća ovih dana stigle su polurazvijene sadnice cvetnica iz Holandije. Na zelenim površinama i lejama u Paraćinu ovog proleća bit će posađeno oko 16.000 cvetnica. Nabavku sadnica zajednički su obezbedili Direkcije za izgradnju javno komunalno preduzeće. Optimalni uslovi u stakleniku i trenutne vremenske prilike idu na ruku razvoju ovog cveća, ali prva sadnja u gradskim lejama bit će tek polovinom maja, kaže Goran Šljivić, rukovodilac radne jedinice Zelenilo. Budući da su ove godine povoljne vremenske prilike dozvolile radnicima Zelenila da nešto ranije obave uobičajene radove u gradu, trenutno su angažovani i na uređenju poslovnog prostora Paraćinske elektrodistribucije. Danas smo došli u elektrodistribuciju po pozivu direktora elektrodistribucije i uređujemo njihove interijere. Oni su nabavili ove betonske žardinjere i sad mi usađamo te biljke, ranžiramo i tako. Ovom prilikom bit će zasađeno uglavnom salonsko cveće nabavljeno iz Holandije, a uređenje enterijera javnih i privatnih preduzeća samo je deo širokog obima delatnosti Paraćinskog Zelenila.